Uz želje da Sveta Petka svima donese mir, zdravlje i sreću, ovogodišnji domaćin slave Marko Rakonjac, sekretar odborničke grupe Srpske napredne stranke, poručio je da je pred strankom još jedan izazov. To su izbori u decembru u koje, kako kaže, ulaze potpuno spremni. On je podsjetio građane Kragujevca na rezultate rada vlasti prethodnih godina, koje su garant da će u budućnosti biti još više investicija. Možemo da podsjetimo građane i da se pohvalimo da smo u prethodnom periodu otvorili novu palatu pravde, najlepšu na Balkanu, otvorili smo preko 300 asfaltiranih ulica i preko 30 novih igrališta za decu. U budućem periodu nećemo stati, nastavit ćemo istim tempom i još jače. Otvorit ćemo novu obilaznicu po Kragujevcu koja će rasteretiti gužvu u saobraćaju. Otvorit ćemo novi stadion Čika Dača koji će nam omogućiti da i u budućnosti imamo nove sportske asove i sigurni smo u sebe, idemo jako i ne sumnjamo u pobedu. Proslavi stranačke slave prisustvovao je gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić, predsednik Skupštine grada Miroslav Petrašinović, narodne poslanice Nataša Jovanović i Biljana Ilić-Stošić i veliki broj članova i prijatelja Srpske napredne stranke.